Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da će dijalog u Briselu biti nastavljen kada Priština povuče svoje protivpravne odluke. Na pretnje Ramuša Haradineja da će dovesti vojsku na sever Kosova i Metohije odgovara, to se neće dogoditi. Predsjednik Srbije upozorava da Evropljani pokušavaju protivpravno da izbace Srbiju iz energetske mreže za sever Kosova. Nakon trilateralnog sastanka u Briselu, predsjednik Vučić je rekao za RTS da će Srbija preduzeti sve mere da zaštiti svoj narod. Ističe da Srbija ne želi sukobe, već mir sa Albancima, ali da neće dozvoliti ugrožavanje slobode i mira svog naroda. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov ocenio je danas da su propali napori Evropske unije u posredovanju između Beograda i Prištine, naglasivši da se na Prištinu vrši pritisak spolja, pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država, da formira sopstvenu vojsku. Očigledno je da su napori Evropske unije propali, jer je Priština odbila da realizuje sve dogovore koji su do sada postignuti, rekao je Lavrov. Ruski ministar spoljnih poslova precizirao je da se pre svega to misli na formiranje zajednice srpskih opština, prenosi Sputnik. Većinom glasova lokalnih odbornika usvojene su sve tačke dnevnog reda na 34. sjednici Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici su dali saglasnost na odluku o rebalansu budžeta za tekuću godinu, kao i na rebalanse programa poslovanja i finansijskih planova nekoliko javnih preduzeća, među kojima Urbanizam, Toplana i opštinska stambena agencija. Većinom glasova usvojene su i odluke o donošenju plana generalne regulacije naselja Nova Pazova i odluka o izradi plana detaljne regulacije dela bloka 37 u naselju Stari Banovci. Na sednici je bilo reči i o isporuci toplotne energije, žetvi strnina na teritoriji opštine i tako dalje. Srbija će stogodišnjicu pobjede u Prvom svjetskom ratu obeležiti sutra velikom vojnom vežbom Vek pobednika. Reč je o jednoj od najvećih vojnih vežbi u regionu, u kojoj će učestvovati 8.000 pripadnika vojske Srbije sa oko 645 borbenih sistema. Sve je spremno, a starešini vojnici su izuzetno posvećeni zadacima, ističe za RTS general major Ilija Todorov. A za najveću vojnu vežbu u posljednjih nekoliko godina, koja se održava sutra na 10 lokacija u Srbiji, sve je spremno i na Batajničkom vojnom aerodromu. U Srbiji se kao državni praznik obeležava 11. novembar, dan primirja u Prvom svjetskom ratu. U skladu sa zakonom o državnim i drugim praznicima, budući da ovaj datum ove godine pada u nedjelju, pomera se na neradni radni dan, tako da je 12. novembar ponedjeljak neradni dan. Pozorišna predstava Pokondirana tikva u izvođenju članova Novopazovačkog amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira u režiji Aleksandra Baka biće izvedena sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 19.30. Predstava je humanitarnog karaktera, cena ulaznice je 500 dinara, a sredstva prikupljena od prodaje karata namenjena su za kupovinu opreme koju će koristiti Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi. Organizator ovog humanitarnog skupa je Staropazovački Rotary klub. Ženski rukometni klub Mladost u Novoj Pazovi sutra od 19 časova dočekuje ekipu Voždovac 1955 u utakmici 7. kola Superlige Srbije. Sutra ujutru ponegde magla, tokom dana pretežno oblačno i suvo, vetar slab i umeren, minimalno od -1 do -8, maksimalno dnevno od 14 do 20. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.